Tekvando kolektiv Bosna Rudar nastupio je na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine za mlađe kadete i seniore koje je u nedjelju održano u Sarajevu i potvrdio status jednog od najuspješnijih klubova u Bosni i Hercegovini, osvojivši ekipni pehar viceprvaka za najbolje rezultate. Amina Hrvat je u seniorskoj konkurenciji odbranila titulu državne prvakinje, a zlatne medalje osvojili su i Farah Purišević i Davud Dervić. Srebrne medalje su osvojili Ismail Muratović, Ilma Hodović, Muhamed Čaluk, Sumeja Avdukić, Neila Imamović, Bilal Čatić i Ema Ganibegović. Bronzanom medaljom su se okitili Emil Avdibegović, Mehmed Čaluk i Tajra Kajević. Ekipu su predvodili Edin Kajević, Kerim Ahmetspahić, Adnan Kozlo i Sajra Kajević uz asistente. Novi izazovi slijede već narednog vikenda na turniru u Zrenjaninu, dok će Fahrudina Dilović i Amina Hrvat pokušati ostvariti nove sjajne rezultate na bodovnom e-turniru u Makedoniji.